Доктор Немања Радоевиќ од Клиничкиот центар во Подгорица, лекар кој специјализирал судска медицина и јавно здравје на Универзитетот Харвард. Деновиве го привлече вниманието на пошироката јавност во регионот со надпис на социјалните мрежи во кој повика да се укинат сите мерки за заштита од ковид, споделувајќи статистика според која омикронот не ја дава толку тешка слика и дека нема потреба од никакви рестрикции. Утрово, доктор Радоевиќ е гостин во утринската на Телма. Докторе, добро утро, поздрав од Скопје, како е во Подгорица? Добро jutro i vama i veliki pozdrav vašim gledalcima i građanima meni veoma drage Makedonije. Ви благодарам за поздравот. Докторе, дали ве послуша јавноста во Црна Гора? Дали се размислува за укинување на сите мерки, вклучително и фрлање на заштитните маски? Впрочем, дали тоа вие лично прогласивте крај на пандемијата во Црна Гора? Ovako, za početak da vam kažem, tokom prvog i drugog talasa epidemije ja sam bio u kriznom štabu. To je jedno tijelo koje je organizovala vlada Crne Gore u smislu zaštite od stanovništva od zaraznih bolesti, konkretno od korone. Nakon toga su slijedili neke politička dešavanja i tako dalje. Sad se drugi ljudi bave time. Međutim, ja sam se trudio da ostanem aktivan i društveno odgovoran prema situaciji u kojoj se svi mi nalazimo. Veliki sam inače zagovornik vakcinacije, apsolutno sam za ono što trenutno nam nauka može pružiti, a to je vakcina. I bio sam veliki zagovornik uvođenja veoma restriktivnih mjera u vrijeme kada je to trebalo raditi, COVID pasova i svega ostaloga. Standardne epidemiološke mjere više ne pružaju zaštitu. Omikron se jako brzo širi, veoma je kontagiozan i nošenje maski, držanje socijalnih distanci i ostalo nisu više mjere koje vam mogu pomoći u širenju epidemije. Vidimo da brojne evropske zemlje koje su bile vrlo restriktivne kako u sprovođenju tih restriktivnih mjera, tako i u implementaciji njih na terenu. Znači oni zaista poštuju COVID pasove, zaista se drže svega toga, a time nisu uspjeli spriječiti širenje epidemije. Dakle, standardne epidemiološke mjere po mom mišljenju danas više nemaju mjesta. S druge strane, Omikron je neuporedivo blaža forma od delte ili bilo kog drugog soja koji smo imali priliku da se sretnemo. Tako da procenat hospitalizacije, procenat teških slučajeva je znatno manji. Sve nam to dozvoljava da drugačije gledamo na epidemiju. A po meni i dalje forsirati vakcinaciju, najviše što možemo, ali mjere više nemaju efekta. I pokušati da do kolektivnog imuniteta dođemo prirodnim putem, međusobnim prenosom virusa. Добро, укинувањето на рестрикциите деновиве е актуелно во скандинавските земји, но ние земите од Балканот со ниска стапка на вакцинација не можеме да си го дозволиме тоа. Така барем тврдат поголем број епидемиолози и имунолози и овде во Македонија, а и пошироко. Tako je, to je zaista tačno. U cijelom našem regionu vakcinacija se kreće od 40 do 60%, u Crnoj Gori je nešto preko 50% stanovništva, nešto oko 60% ako se posmatra samo adultna populacija, što je sve nedovoljno da bismo imali kolektivni imunitet, ali ja se bojim da bilo kojom zdravstvenom politikom, promocijom i dalje vi dodatno nećete uticati na svijest građana da se vakcinišu. Gledao sam malo i procente u Makedoniji, oni zaista nisu ohrabrujući, to je negdje oko 40 do 50%, zavisi kako posmatrate i koliko doza da je primilo, što je sve nedovoljno. Ali mislim da vakcinisani, oni koji su prevoljeli i prije svega privreda više ne mogu biti taoci nevakcinisane populacije. Dakle, imate priliku da se vakcinišete, na taj način ćete u bitnome smanjiti rizik da teško obolite ili umrete, nećete ga isključiti, ali ćete u bitnom smanjiti i to je ono što vam sistem može pružiti. Ako hoćete, ako nećete, pa ne znam šta više uraditi. Ok,
prihvatite onda rizik da dobijete koronu, završite u bolnici i ostalo. Bojim se da sistemi globalno više ne mogu izdržati ni ekonomski, ni društveno, ni bilo kog, ni mentalno епидемiju koja traje gotovo 2 godine, odnosno и duže од 2 godine. Каква е актуелната состојба во Црна Гора сега? Дали тешки случаи се само многу возрастни пациенти и оние со други болести, или пак во болниците има и млади здрави луѓе кај кои ковидот сепак довел до одредени компликации? U prvoj polovini januara imali smo jako veliki skok novih slučajeva, to je za stanovništvo od 600.000 ljudi u Crnoj Gori bilo zaista, cifre su bile velike, oko 1.500 novih slučajeva svaki dan. Međutim, to nije odražavalo povećan broj pacijenata u bolnicama i povećanu smrtnost. Šta to znači? To znači da je prosto Omikron slabiji. Uvjeravali su nas iz naših bolnica, i ja vjerujem da je zaista tako, da je velika većina teško oboljelih nevakcinisane osobe, tako da s tim u vezi još jedan dokaz da vakcinacija smanjuje rizik od svega ovoga. Trenutno je situacija u Crnoj Gori nešto malo bolja nego tokom januara i ja vjerujem da će svakoga dana kako se bližimo proljeću i ljepšim danima situacija biti bolja. Каков е кај вас процентот на вакцинација? Има ли генерално кај црногорците голем отпор кон имунизацијата и кој тип на вакцина е најаплицирана? Pa posmatrao sam u odnosu na Makedoniju, imamo nešto veće procente vakcinisanih, oni se kreću oko 50 do 60%, zavisi da li posmatrate samo prve 2 doze ili i booster dozu, ali to je isto nedovoljno, moramo ići na preko 70%. Što se tiče vrste vakcine, kada je krenula vakcinacija, nama su bile dostupne u početku vakcine Sinopharm i ruska vakcina, kasnije su relativno brzo stigle i ostale vakcine, dominantno Astra i Pfizer, trenutno imamo i Modernu. Kako god, moje mišljenje je da vrsta vakcine ne utiče u bitnom na epidemiološku situaciju, dakle bilo koja vakcina će svakako biti korisna, možda neka manje, neka više, ali kada pogledate možda i neželjene efekte, dođemo na isto, tako da ne bih ja pravio razliku između vakcina kao bitan element. Што мислите за процесот на задолжителна вакцинација, што веќе го воведе Австрија, за која размислуваат и некои други земји? Ja sam protiv obavezne vakcinacije. To, s obzirom da sam specijalista sudske medicine i vrlo mi je bliska pravna tematika, Evropski sud za ljudska prava ne dozvoljava takve stvari. Imali smo jedan čuveni slučaj porodica iz Češke koja nije željela da vakciniše svoje dijete. Oni su smatrali da vakcina nije obavezna, ali time neka privilegija koja im pripada, na primjer nisu mogli da ga upišu u školu ili u vrtić, je opravdana iz ugla zaštite javnog zdravlja. Dakle, dozvoljeno je, da tako kažem, pravno je opravdano da nevakcinisanoj osobi zahtijevate da ima PCR test, ne dozvolite da uđe u tržni centar, u javni prevoz ili tako nešto, ali ne možete je primorati da se vakciniše ako ona to ne želi. Dakle, ja nisam za obaveznu vakcinaciju i mislim da bi to bilo kršenje ljudskih prava, ali svakako na druge načine mi možemo forsirati vakcinaciju. Dominantno ranije smo mogli putem COVID pasa i ja sam u Crnoj Gori tvrdio da smo COVID pasove uveli pola godine ranije da bi imali danas mnogo veće procente vakcinacije. Jer znate, kada vi ne možete da normalno funkcionišete, ne možete da uđete u taksi, u autobus, ne možete da uđete u tržni centar, u restoran, u pozorište, zato što niste vakcinisani, kod određenog procenta ljudi će to stvoriti, da kažem, posrednu obavezu da se vakciniše jer ne može da funkcioniše. Во однос на омикронот и во Македонија состојбата е нешто полесна според симптомите и според бројот на хоспитализации од претходно. Меѓутоа, во сите досегашни бранови претходни на
COVID Македонија беше лидер не само во регионот, туку и во светски рамки кога станува збор за големата стапка на смртност од COVID. Што мислите, зошто е тоа така и како Црна Гора, која има сличен здравствен систем како и Македонија, ја менаџираше пандемијата и се уште ја менаџира? Кое искуство е добро од кај вас што може да се примени во нашиот случај или обратно? Pa, nažalost, mi smo također imali vrlo loše rezultate u vođenju epidemije posmatrano kroz stopu morbiditeta od teških slučajeva i stopu mortaliteta, znači ukupna smrtnost. Tu od nas ne možete dobiti dobre savjete, vrlo smo u tome bili skromnog učinka. Mislim da je situacija dominantno posljedica lošeg stepena, lošeg nivoa vakcinacije. I druga stvar, prepoznato je u medicini da jedna jaka socijalna determinanta vezana za zdravlje, a to je obrazovanje. Kada kažem obrazovanje, mislim na opšte obrazovanje u smislu procenta visoko obrazovane populacije, visoko obrazovanih ljudi u populaciji. Dakle, zdravi su ljudi koji su visoko obrazovani. Zašto? Više vode brigu o svome zdravlju, na vrijeme prepoznaju simptome, odgovorni su, u konkretnom slučaju prate epidemiološke mjere, vakcinišu se i tako dalje, pa samim tim je i manja smrtnost. Nažalost, ni mi, ni u Makedoniji, a vjerujem ni u drugim zemljama našeg regiona se ne možemo pohvaliti da imamo obrazovanu populaciju i samim tim imamo ovo što imamo i po pitanju smrtnosti i po pitanju hospitalizacije. Naravno, trpe i oni ne COVID pacijenti zato što im nije dostupna zdravstvena zaštita. Во првото прашање на шала ве прашав дали тоа вие прогласивте крај на пандемијата во Црна Гора со повикот да се фрлат маските. Сега и официјално ве прашувам кога би можело да се очекува крај на пандемијата глобално. Каква пролет не очекува и дали во текот на летните месеци ќе се опуштиме или ќе се подготвуваме за новите соеви кои би дошле на есен и следната зима? Pa, dosta stvari i dalje je nepoznato i ne možemo potpuno jasno predvidjeti šta će se dešavati u budućnosti, ali moje neko mišljenje je da će Omikron dovesti do sticanja kolektivnog imuniteta putem međusobnog prenosa virusa, da ćemo vjerovatno imati nove sojeve na sezonskom nivou kao što je kod gripa, kod influence. Dakle, da ćemo svake godine imati neki novi soj i da ćemo imati svaki put novu vakcinu. Ko bude želio kao protiv gripa da se vakciniše, smanji rizik od oboljevanja, bit će dobro. Ko ne bude to htio da radi, u suštini bojim se da će korona preći u jednu sezonsku bolest. To znači da epidemija, odnosno pandemija kao što je sada, neće više biti prepoznata na taj način, ali ne mislim da ćemo se osloboditi korone, da je više neće biti. Ali ova situacija ne mora uopšte da izgleda ni najmanje pesimistično, jer mi dan danas živimo sa gripom, živjeli smo i prije korone u Crnoj Gori. Prema statističkim podacima je godišnje umiralo nekih 30-ak ljudi svake godine od gripa. To je ono što je dokazano, a vjerujem da su te cifre bile znatno veće, naročito među starom i kroničnom populacijom, gdje vi prosto niste ni radili testiranje. Njihovo zdravlje je na jednoj klackalici, tako da vrlo lako neka respiratorna infekcija može da ih odvede u pogoršanje i smrt. Tako da mislim da će i slična situacija biti i sa koronom, da ćemo imati vakcinu i biti ostavljeno na slobodnu volju ko želi da se vakciniše, a ko ne. Докторе, ви благодарам многу за ова интервју. Срдечен поздрав од Македонија. Велики поздрав и за вас и драго ми е што сте ме позвали. Све најболje. Ви благодарам и вам се најдобро. Тоа беше доктор Немања Радоевиќ од Клиничкиот центар во Подгорица. Почитувани гледачи, останете со нас, продолжуваме со останатите содржини во утринската програма на Телма.